večer, ja sam Andi Miočov i gledate Dnevnik ovog kanala. Evo što vam donosim. 763 nova slučaja zaraze u Bosni i Hercegovini. Ukupan broj slučajeva u zemlji od početka pandemije prešao 100.000. Predsjednik Hrvatske opet o Bosni i Hercegovini. Ponovo dobio oštar odgovor iz predsjedništva BiH. Visoki predstavnik najavio snažniji angažman međunarodne zajednice u BiH. Američki stručnjak za Balkan Daniel Server za ovaj kanal poručio Dejtonskom ustavu istekao rok. Odmah na početku dnevnika kratki epidemiološki izvještaj. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini registrirana su 763 nova slučaja zaraze COVID-19. U istom periodu preminula je 41 zaražena osoba. Sa današnjim bilansom ukupan broj zaraženih u našoj zemlji od izbijanja pandemije prešao je 100.000, dok se od COVID-a oporavilo više od 65.000 osoba. Od ponedjeljka komercijalno testiranje na koronavirus PCR metodom u Republici Srpskoj bit će jeftinije i koštat će 105 umjesto dosadašnjih 150 maraka, potvrđeno iz Instituta za javno zdravstvo RS-a. Inače, komercijalno testiranje na COVID-19 u Federaciji je još jeftinije i košta 96 maraka. Visoki predstavnik Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini Valentin Incko najavio je novu fazu djelovanja Međunarodne zajednice u BiH. Kako je rekao za njemački Tageszeitung, u prvoj fazi snažnog djelovanja međunarodnog faktora ostvareni su brojni uspjesi, poput osnivanja Ministarstva odbrane BiH, zajedničke valute i granične policije. Potom je uslijedila faza suzdržavanja od korištenja bonskih ovlasti. Sada bi, kaže Incko, trebala uslijediti treća faza u kojoj bi se morali ponoviti neki elementi iz prve. Inače će se, tvrdi, izgubiti još 15 godina. Postoje dva ključna elementa. Jedan je deblokada institucija i reforma pravosudnog sistema. Bosna se mora bazirati na vladavini zakona. Tek kada pojedini političari završe u zatvoru, ljudi će dobiti osjećaj da je to pravna država i da se isplati ostati u svojoj zemlji. Više od 500.000 ljudi je otišlo. Sada se mora djelovati. A situaciju u Bosni i Hercegovini ponovo je komentirao predsjednik Hrvatske Zoran Milanović i ponovo izazvao oštre reakcije iz naše zemlje. Govoreći za Hrvatsku radioteleviziju, između ostalog o budućnosti Dejtonskog sporazuma, izjavio je da je Dejton takav kakav je i da uopće ne vidi način da ga se promijeni bez nasilja. Neka se ne zanose da će bilo kakve strateške odluke o ičemu biti donošenje bez suglasja triju konstitutivnih naroda, i to nije nikakav srednji vijek, i bez toga nema građanske države. Dakle, još jednom govorim, građanska država je daleki san i to je lijepa stvar, ali prvo sapun, onda parfum. Ana Milanovićevu izjavu da je građanska država Bosna i Hercegovina daleki san reagirali su članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i Šefik Džaferović. Posebno oštar bio je Komšić. Navodni miomirisi kulture i europeizma, kojima se ponosi Milanović i zbog koji smatra da ima pravo svima dijeliti lekcije, zapravo jesu smrad trulaži šovinizma i fašizma koji se nalazi u njemu i iz njega progovara. I nema tog sapuna i parfema koji mogu saprati i prikriti takav smrad. Izjave koje predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović daje u posljednje vrijeme puno više govore o njemu samome nego o Bosni i Hercegovini. Milanovićeve izjave zaudaraju na šovinizam i ksenofobiju, a tu ni sapun ni parfem ne pomažu. Dejtonskom ustavu Bosne i Hercegovine istekao je rok, ali ga nacionalni vlastodržci neće dobrovoljno promijeniti, poručuju u razgovoru za ovaj kanal Daniel Server, profesor na Univerzitetu Johns Hopkins. Server je početkom ove sedmice uz bivšu državnu sekretarku SAD-a Madeleine Albright i analitičara Jaruša Bugajskog iznio preporuke budućoj administraciji Sjedinjenih Država o potrebnim potezima na Zapadnom Balkanu i u našoj zemlji. Tokom obraćanja u zastupničkom domu Kongresa SAD-a, Server je između ostalog preporučio da Sjedinjene Američke Države izvrše pritisak na Europsku uniju kako bi bile uvedene sankcije političarima u Bosni i Hercegovini koji zastupaju ideju odcjepljenja Republike Srpske. Vjeruje da Europska unija može smoći snage. Evropljani moraju naučiti koristiti svoju moć efikasnije. Još nisu, ali će morati.
Dayton je pokazao da se ne može osigurati vlast u Bosni i Hercegovini koja državu može povesti ka članstvu u Europskoj uniji, poručuje server. Kao jedini način da Ustav bude promijenjen, vidi volju građana. Ne smatram da će međunarodna zajednica to uraditi za vas. Građani moraju glasati za one koji su spremni provesti reforme. Aktualni političari uživaju u moći koju crpe iz Daytonskog ustava i neće je dobrovoljno predati. Međunarodna zajednica može pomoći osiguravajući da ne bude uplitanja iz Hrvatske i Srbije, te garantirajući da policijske snage, posebno RS-u, ne budu naoružani iznad razumnog nivoa. Za boljitak Bosne i Hercegovine bitna je bolja saradnja SAD-a i Europske unije, smatra server. Vjeruje da će nova administracija s Bidenom na čelu dovesti do tih boljih odnosa. I sam Biden je duboko upoznat sa stanjem i željeće da stvari ispadnu dobro. Nisam siguran što će se dogoditi sa Ohajerom. Puno je želja za jačanje uloge visokog predstavnika, ali nisam siguran kako završiti. Prilično je jasno da Ohajer mora ostati, pa makar za slučaj da se jave pokreti koji bi vodili odcjepljenju RS-a. Rezultate lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini, posebno u Sarajevu i Banja Luci, server vidi kao znak buđenja građana. Vjeruje da su ljudi shvatili da mogu promijeniti one koji vladaju godinama. Poručuje da će novi predsjednik i nova administracija zasigurno dati nedvosmislenu podršku suverenitetu i teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine. Po pitanju uticaja Rusije u regiji, pa i u Bosni i Hercegovini, server poručuje da Rusi posjeduju Milorada Dodika i da su teško naoružali njegovu policiju, što je opasno. Zaključuje da zvanična Moskva neće bježati ni od izazivanja većih problema, a sve kako bi Bosnu i Hercegovinu uklonila sa puta prema NATO savezu. Kantonalni sud u Sarajevu odredio je jednomjesečni pritvor Zijadu Blekiću, Edinu Dizdaru, Daveru Halilbegoviću, Arminu Mulahusiću i Jasminu Jusufraniću, dok su ostali uhapšeni u okviru predmeta Profit pušteni da se brane sa slobode. Osumnjičeni predmetu Profit kantonalno tužilaštvo u Sarajevu tereti za zloupotrebu položaja, pranje novca i prevare u privrednom poslovanju. Sumnjiče se da su manipulativnim radnjama na tržištu vrijednosnih papira te više milijonskim transakcijama posredstvom FIMA banke ostvarili nezakonitu imovinsku korist u iznosu od oko 30 miliona maraka. Među uhapšenim su Hasan Čelam, bivši predsjednik Komisije za vrijednosne papire Federacije Bosne i Hercegovine, i Zijad Blekić, poznati sarajevski biznismen. Dva Marokanca osumnjičena za ubistvo migranta 5. novembra ove godine u općini Novi Grad Sarajevo uhapšena su jučer u Cazinu i prebačena u Sarajevu. Nakon kriminalističke obrade predati su u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Akcija je realizirana u suradnji sa FUP-om, MUP-ovima Unsko-sanskog kantona i Republike Srpske te službom za poslove sa strancima. Komesarka Vijeća Europe za ljudska prava Dunja Mijatović upozorila je u pismu predsjedavajućem Vijeća ministara Zoranu Tegeltiji i ministru sigurnosti Silmi Cikotiću na prijeteću humanitarnu krizu i težak položaj migranata na sjeverozapadu Bosne i Hercegovine. Pozvala je BH vlasti da migrantima hitno osiguraju adekvatan smještaj, pristup zdravstvenoj zaštiti, hranu, vodu i odjeću. Navela je i da bi entiteti zajedno s kantonima trebali ravnomjernije dijeliti odgovornost za smještaj migranata i azilanata. Svjetska banka odobrila je Bosni i Hercegovini zajam vrijedan 106 miliona maraka za pomoć mikro, malim i srednjim preduzećima pogođenim pandemijom. Šef ureda Svjetske banke za Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru, Emanuel Salinas, izjavio je da će sredstva pomoći firmama da prebrode ekonomski pad i da se prilagode novim uslovima poslovanja. Istakao je da se nada da će vlasti hitno provesti administrativne procedure da bi sredstva što prije postala dostupna preduzećima. Prelazimo na vijesti iz svijeta. Američka uprava za hranu i lijekove odobrila je hitnu primjenu vakcine protiv COVID-19 koju su razvili Pfizer i BioNTech. Prve vakcine će dobiti zdravstveni radnici i štićenici domova za starije osobe. Predsjednik Donald Trump je u sinoćnjem obraćanju rekao da će prva osoba u SAD-u dobiti vakcinu za manje od 24 sata i da će ona biti besplatna za sve Amerikance. Oko 3 miliona doza vakcine se očekuje u prvim isporukama širom zemlje. Stručnjaci procjenjuju da će biti potrebno nekoliko mjeseci da se suzbije koronavirus, od kojeg je do sada u svijetu preminulo više od 1,5 milijuna ljudi. Iranski disident novinar Ruhollah Zam, osuđen za poticanje nereda 2017. godine za vrijeme antivladinih protesta, je pogubljen, objavila je iranska državna televizija.
Vrhovni sud je u utorak potvrdio smrtnu kaznu Zamu, koji je uhapšen 2019. godine, nakon što je proveo više od godinu dana u egzilu u Francuskoj. Njegovu stranicu Ahmad News pratilo je više od milion ljudi. Francuska je osudila odluku Iranskog vrhovnog suda. Iranska revolucionarna garda objavila je u oktobru prošle godine da je Zam uhapšen u kompleksnoj obavještajnoj operaciji za koju nisu rekli gdje je izvedena. Svjetski lideri bi trebali proglasiti klimatsko vanredno stanje da bi pokrenuli akcije za izbjegavanje katastrofalnog globalnog zagrijavanja, rekao je glavni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres na otvaranju virtualnog klimatskog samita koji se održava na petu godišnjicu Pariškog klimatskog sporazuma. Više od 70 svjetskih lidera će održati govore na skupu, čija je namjera potaći mnogo oštrija ograničenja emisije gasova koji zagrijavaju planetu. Guterres istakao da planovi ekonomskog oporavka od posljedica pandemije predstavljaju priliku za ubrzanje tranzicije prema budućnosti s niskim emisijama. Domaćim aktualnostima vraćamo se obilježavanjem jednog događaja od prije 79 godina. U jeku Drugog svjetskog rata Mostarke su izašle na ulice na proteste protiv gladi i strahovlade Italijana. Sabnor Mostara svake godine podsjeća na njihovu hrabrost. Poručili su da osjećaj za pravdu i neustrašivost tih Mostarki treba biti podstrek i današnjim ženama. O ovom događaju malo se znalo, ali pripadnici Sabnora u Mostaru svake godine podsjećaju i podstiču žene da budu vidljivije u društvu i da se ugledaju na ove hrabre Mostarke. Organizuju se, pozovu žene i njih nekoliko stotina. Ide u protest u gradu protiv gladi, koja izaziva sve ono drugo. Pišu jedno veoma oštro, skoro pa prijeteće pismo gradskom poglavarstvu. Delegacija ide dok su žene sve ostale van, predaju to pismo, traže hitno poboljšanje snabdjevanja. Posle toga se upućuju ovdje na Mostarsku tepu, jel, na gradsku pijacu, na kojoj u tom trenutku na svim tezgama postoji samo jedan artikal koji se može kupiti. Repa. I Sabnora podsjećaju i na majku koja je prva bacila bombu na okupatore kada su joj htjeli odvesti sina. Žene su uvijek bile pokretač promjena i njihovo mišljenje se uvažavalo. Prisjećanjem na to da negdje podsjetimo današnje žene Mostara da njihovim venama teče revolucionarna krv, da se malo trznu, probude. Ne mora se danas protestovati. One će učiniti u ovom vremenu ono, ravno onom što su njihove prethodnice učinile 41. ako 20.12. masovno izađu na izbore i tamo kažu šta žele. Žene u Drugom svjetskom ratu učinile su mnogo. Antifašisti i njihova djela ističu i hrabre i nove generacije. Antifašistički pokret žena i antifašizam mora biti osnova BH društva. Ako bi se zaboravile, onda bi bio to jedan propast ovog društva uopšte. I mi moramo, ne samo mi, već trebalo bi što više da, naroda, da što više žitelja ovoga grada, a i čitave BiH, da njeguje antifašizam. Mostarski teatar mladih priprema predstavu povodom ovog događaja. San o slobodi, priča o strahotama Drugog svjetskog rata i mučenje žena u Jasenovcu. Ovo inače jedna priča, jedna predstava koja se mora češće igrati da bi ljudi bili svjesni kakvu prošlost smo imali, kakvu prošlost nosimo i nažalost proživljavamo i dan danas. Nakon 12 godina Mostarci izlaze na izbore. Svi događaji iz hrabre antifašističke prošlosti Mostaraca i Mostarki trebaju biti motiv za što veći izlazak na izbore, gdje će pokazati šta žele, poručuju iz Sabnora. Na Olimpijskoj planini Bjelašnici zvanično je otvorena zimska turistička sezona. Osim skijanja, posjetioci mogu uživati u panoramskom razgledanju Bjelašnice na šestosjednoj žičari, u ugostiteljskoj ponudi, sankalištu i čistom zraku. Kako su rekli iz preduzeća Zoji 84, sistem za vještačko osnježivanje je obogaćen sa novih 10 topova, čime su pokrili dodatnih 1400 metara staze. A za olimpijske jahorine sutra vam priču donosi ekipa naše emisije Tour de BiH.
Nakon obilaska najljepših ljetnih turističkih destinacija, sutra vam donose reportažu sa jedne od najpopularnijih zimskih destinacija u regionu. Ekipa će skijati, i to ne samo na Jahorini, već i na Ravnoj planini. Ne propustite novu epizodu Tour de BiH sutra u 16:20. U Dnevniku toliko slijedi magazin Kapital u kojem vam donosimo priču o primjeni korona zakona u Tuzlanskom kantonu i intervju sa članom Upravnog odbora Udruženja poslodavaca Federacije Suadom Ećom. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.